Na prvi međunarodni turnir u šahu Zavidovići Open 2018 prijavilo se preko 100 šahista, što domaćih sa prostora općine Zavidovići i šire, što takmičara iz zemalja regiona. Ovo je naš prvi međunarodni turnir koji pravimo, znači Zavidovići Open 2018. Ove godine smo okupili 61 igrač, znači iz širo Bosne i Hercegovine, a došli sam također gosti iz Maribora i Šapca. Također da bi još znači, igrači iz Banja Luke koji su došli kao gosti Teslić, Doboj, Tešanj, Magla, Žepče, Zenica, Sarajevo. I oni su nam na neki način pomogli da ovaj turnir organizujemo, da prođe u najboljem redu, da omasove i u tom smislu. Znači igra se švicarski sistem, 9 kola, turnir je prijavljen za svjetsku videoritnu listu, Blitz, bit će obračunata, znači i za 7 proplasirani pripremili smo redovne nagrade, pripremili smo specijalnu nagradu za najbolju plasiranu šahistinu, pripremili smo isto nagradu za najbolje plasiranog juniora, odnosno juniorku do 16 godina. Iako šah kao sport danas nije posebno popularan među mlađom generacijom, ovaj turnir ih je ipak okupio u velikom broju. Najmlađi su odmjeravali snage sa odraslima i pokazali se kao igrači vrijedni pažnje. Pa imamo ovdje 10 kadetkinja, imamo 2 prvakinje države, Maša i Milena koji su nam došli iz Teslića. Imamo Skula Tarika iz Tešnja koji je se plasirao na državnom prvenstvu koji se igra u Neumu. Imamo malu Kapetanović Rajana koji je Zenica isto se plasirao na prvenstvu državnom Neumu. Imao mladinaca, neki desetak i svi sto igrači koji daju budućnost. Ovom takmičenju odazvao se veliki broj šahista iz Šapca, koji sa šahistima iz Zavidovića od ranije imaju prijateljske odnose. Takmičenje je uspešno, 140 kandidata ima, odvija se veoma dobro i kulturno, u najboljem je nivou za sada. I prošli smo 6 krugova, još imamo 3 kruga, pa ćemo onda vidjeti ko će biti prvi i godinama se družimo i veoma uspješno je druženje. Zavidujući za sada su se pokazali veoma dobro i uslužno i nadam se da će i u buduće ovako se pokazati kao sada. Nakon odigranih 9 kola pobjedu je odnio Aleksandar Savanović iz Banja Luke. Za njega je, kako kaže, svaki protivnik bio težak jer je ovaj turnir okupio vrsne igrače. Pa svaki je protivnik težak, nema tu od prvog kola do zadnjeg. To je lijepa stvar kod šaha što možete da imate, ne znam, znatno veću titulu ili rejting, ali morate da odigrate partiju dobro da biste pobjedili. Tako da nema laganih protivnika, sve su partije u principu bile teške. Nije bilo nekih previda, koliko vidim dosta se dobro igra, s obzirom da je ovaj tempo na 10 minuta, ja baš ne volim taj tempo da igram jer je prebrz, ali u principu koliko vidim nema puno previda, igra se dosta dobro. Svaki turnir je važan, u stvari se najbolje uči kroz takmičenja. Naravno čovjek mora da se priprema, literatura, knjige, danas ovo na internetu je sve dostupno, ali u suštini najbolje se uči kroz praktičnu igru i pravu igru. Drugo mjesto je osvojio Sreten Jevtić iz Doboja. Treće plasiran je Dušan Lekić iz Banja Luke, dok je četvrtu poziciju zauzeo Darko Supančić iz Slovenije. Danas smo došli u Zavidoviće, imamo puno dobrih prijatelja ovdje. Igramo lep turnir, došli su čak i naši kolegi iz Šapca i zaista nam se sviđa ovdje. Ljudi su prekrasni. Konkurencija je solidna, to je prvi turnir. Ja se nadam da će biti vjerojatno i tradicionalni u sljedećim godinama. Tako da, organizacija je odlična, nema nikakvih primjedbi. Organizatori turnira potrudili su se da najboljim takmičarima obezbijede i vrijedne nagrade. Pored diploma i poklona, uručene su i vrijedne novčane nagrade. Novčane nagrade su proplasirane 122. i 103. 74. 55. 36. i 7. su po 20. Za najuspješniju ženu je 50, a za najuspješnijeg juniora, znači pripremili smo Hindus profesionalni šah i također za mlađih učesnika pripremili smo jednu knjigu koju ćemo pokloniti na kraju turnira. Iako je šahovski turnir Zavidovići Open 2018 prvi međunarodni turnir kojeg je organizovao šahovski klub Krivaja Zavidovići, mnogi takmičari su izrazili želju da ovo takmičenje postane tradicionalno.